Esselamu alaikum, gledate vijesti Bir televizije. Rej Sulema dobitnik priznanja općine Stari grad Sarajevo Zlatni Sebilj. Na današnjoj svečanoj sjednici općinskog vijeća ove općine Rej Sulema je zahvalio vijećnicima i načelniku Ibrahimu Ađbajriću te istakao kako je počastvovan jer je izabran među stotinama drugih zaslužnih građana Staroga grada. Održana konferencija za novinare povodom manifestacije Dani džemata i džamija. Odlukom Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini 7. maj je proglašen Danom džamija, kada se simbolično obilježava rušenje Ferhadije u Banja Luci, ali i ostali 613 džamija i drugih objekata u vlasništvu Islamske zajednice. U Gazi Husrebegovoj biblioteci održana je konferencija za novinare na kojoj je predstavljen program manifestacije Dani džemata i džamija. Održana 6. redovna sjednica Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Pod predsjedavanjem Rej Suleme Husein Efendi Kavazovića danas je u Sarajevu održana 6. redovna sjednica Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. Članovi Rijaseta usvojili su odluku o provođenju 25. finalnog takmičenja polaznika mektepske pouke na nivou Rijaseta te usvojili prijedlog izmjene i dopune nastavnog plana i programa na programu Master islamskih studija na Fakultetu islamskih nauka. Predstavljena monografija Mufti Mostara i Hercegovine. U okviru manifestacije Dani Mevluda i Zikra sinoć u Mostaru promovirana monografija Mufti Mostara i Hercegovine autora Ahmeda Mehmedovića. Treći Sarajevo Halal Sajam, jedinstvena prilika za umrežavanje, edukaciju i razvoj poslovanja. Međunarodni sajam Halal industrije Sarajevo Halal Fair, koji će ove godine biti održan od 17. do 19. maja, predstavit će bogat program uz učešće vodećih svjetskih stručnjaka iz oblasti halal industrije, biznisa i akademske zajednice. Na današnji dan usvojena zastava i grb Bosne i Hercegovine sa ljiljanima. Prva zastava Nezavisne Republike Bosne i Hercegovine zasnivala se na zastavi srednjovjekovne Bosne i bosanske dinastije Kotromanić. Ova zastava i grb kao i himna Jedna si jedina bili su zvanično obilježje Republike Bosne i Hercegovine sve do 1998. godine, više u prilogu. Izraelske snage ubile 3 Palestinca na okupiranoj zapadnoj obali. Izraelske snage ubile su 3 Palestinca u kući u kojoj su izvele raciju u gradu Nablusu koji se nalazi na sjeveru okupirane zapadne obale. Opširnije o večerašnjim Bir aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Esselamu alaikum.